Kancelarija za mlade opštine Prijepolje zajedno sa Nurdorom obeležila je Zlatni septembar, mjesec podrške deci oboleloj od malignih bolesti. Pored kupovine crteža, svi zainteresovani mogli su da kupe i neki od Nurdor artikala i da doniraju novac u donatorsku kutiju. Sav prihod namenjen je rekonstrukciji roditeljske kuće u Beogradu. Roditeljska kuća je namenjena za smeštaj djece i njihovih roditelja koji dolaze iz čitave Srbije na liječenje. Svedoci smo da svi živimo nekim brzim tempom, da nemamo vremena jedni za drugi, nemamo vremena da se posvetimo sebi, ali evo ovakvi trenuci su upravo dokaz da treba da brinemo jedni o drugima, da brinemo o svom zdravlju. Ovom akcijom u mesecu podrške djece oboljelih od malignih bolesti želimo da pokažemo da svaka inicijativa, pa čak i ona mala, znači. Kancelarija za mlade je već godinama podrška Nurdoru i posvećena je promovisanju solidarnosti i pomoći deci koja se suočavaju sa ovom teškom bolešću. Želim da se zahvalim svim današnjim volonterima, donatorima, onima koji su došli ovdje da nas podrže i da im poručim da ovaj dan treba zapamtiti kao i 15. februar. 15. februar je svjetski dan djece obolele od raka. Minimalna preporučena donacija po crtežu bila je 250 dinara. U 23 grada i opštine u Srbiji izloženo je 7000 crteža iz više od 100 predškolskih ustanova i škola širom Srbije i od dece koja su trenutno na lečenju ili koja su završila sa lečenjem. Muzičku podršku humanitarnoj akciji u Prijepolju dali su Davor Pejović i Đorđe Čpajak.